Dobar dan vama i svim vašim gledaocima i zahvaljujem se na prilici da najavimo novu akciju dobrovoljnog davanja krvi koja će se desiti u sredu, sutra 20. maja u centru grada gdje će biti postavljen autobus, a akciju zajednički organizuje Crveni krst, Petrovac na Mlavi i Služba za transfuziju krvi. Autobus će biti sutra postavljen u periodu od 9 do 14 sati. Ja želim da iskoristim ovu priliku da pozovem sve građane koji su zdravi, a starosti su od 18 do 65 godina, da se odazovu ovom našem pozivu i pokušaju da izađu u susret onim našim sugrađanima i svim onim ljudima koji imaju potrebu za transfuzijom krvi, kojima će ta pomoć biti neophodna, a s druge strane učinit će nešto korisno za sebe time što će imati osjećaj da su nekome pomogli i spasili život ili možda doprineli poboljšanju kvaliteta nečijeg života. Danas je Crveni krst zajedno sa Službom za transfuziju krvi organizovao ukupno 9 akcija dobrovoljnog davanja krvi. Kao što znate, one se odvijaju 2 puta u toku mjeseca, svake prve i svake treće srede u mjesecu. I do sada je ukupno 295 osoba dalo krv na ukupno 9 akcija koje su uglavnom organizovane u centru grada od januara do maja i osim jedne akcije koja je organizovana u Dobrnju. Među ovih 295 ukupno je 43 osoba prvi put dalo krv i njima se posebno zahvaljujemo. Posebno se zahvaljujemo i rudarima iz Krepoljina koji se svakoj našoj akciji redovno odazovu. Uvek su tu i uvek rado učestvuju u dobrovoljnom davalaštvu krvi. Oni su nam jedna od kategorija koji su nam najpouzdaniji davoci krvi i ovo je prilika da im se posebno zahvalimo. Naravno, mi bismo voljeli da ova cifra bude i veća, jer su potrebe za krvlju i znatno veće, tako da bismo voljeli da se i druge kategorije stanovništva odazovu našoj akciji. I evo još jednom, dakle sutra od 9 do 14 očekujemo da ćete biti tu i naglašavam da bez obzira na aktualnu epidemiološku situaciju davanje krvi je bezbedno jer se odvija u sterilnim uslovima i sva oprema je samo za jednokratnu upotrebu tako da nema nikakvog rizika po zdravlje i bezbednost naših sugrađana. Zahvaljujem se i pozivam vas da od sutra postanete dobrovoljni davaoci krvi.